Fakultet tehničkih nauka i Gradska stambena agencija ozvaničili su početak saradnje u oblasti energetske efikasnosti. Stručni timovi fakulteta analizirali su dve tipske stambene zgrade u Čačku i uradili elaborate energetske efikasnosti, kojima su date preporuke mera za ugradnju izolacionih materijala i uštedu energije grejenja. Oni su dakle krenuli od projekta zgrade, uradili proračune prema ovim standardima koji se inače koriste u građevinskim objektima, znači po standardima izgradnje građevinskih objekata, tako da su ti praktično proračuni i preporuke urađene po tim elementima, a direktna merenja sa termovizijom biće urađena praktično ili krajem ove grejne sezone ili početkom sljedeće grejne sezone. Jedna zgrada je izgrađena 60-ih, a druga podignuta 80-ih godina prošlog veka. Predložen je čitav niz mera koje bi skupštine stanare mogle da preduzmu da bi njihove zgrade bile energetski efikasnije. Ljudi gledaju ono što ih boli, a to je računi koje plaćaju mesečno, tako da su neki krenuli individualno u našoj zgradi. Nas nekoliko zamenili smo već prozore, što je da kažemo najjeftiniji deo, ali sad da bi uradili još dodatnu izolaciju na kompletnoj zgradi, to su već ogromni troškovi. Mi smo popravili fasadu, što je opet bilo nama dostupno da možemo da isfinansiramo, ali za ovaj deo izolacije moramo sačekati neko vreme kad budemo mogli da apliciramo za te kredite, a kad tražite kredit, prvi korak je traži vam ovaj elaborat, posle toga ide projekat, tako da ovo je velika pomoć od grada Čačka, fakulteta i arhitekte Brankice. Predviđena je analiza termovizijskih snimaka koji će pokazati koliko energije dolazi, koliko se zadržava i odlazi na stambenim površinama, krovovima, prozorima. Elaborati su nastali prema standardima Inženjerske komore Srbije. Naredne godine biće urađene analize i drugim stambenim objektima, najavljaju u Gradskoj stambenoj agenciji. Dat je čitav niz predloga mera, šta je to neophodno učiniti da bi zgrada bila energetski efikasna i da bi bila u mogućnosti, odnosno sama skupština stanara, da bi mogla recimo u narednom periodu da preduzme neke aktivnosti neophodne da se te mere isprovedu u život. Urađene su opet, kažem, znači dve studije su urađene saglasno mogućnostima koliko je grad ove godine imao sredstava. U narednom periodu 2016. godine značajno više će biti rađeno na tu temu i opet se nadamo da će naša saradnja sa Tehničkim fakultetom u Čačku biti znatno šira, a ovaj primjer danas nadamo se da je dobar i da će poslužiti kao dobra praksa u narednom periodu. Elaborati dve čačanske stambene zgrade koje se nalaze u ulicama Radiše Poštić i Kneza Vasa Popovića predati su stanarima, a izrada elaborata finansirana je novcem iz gradskog budžeta.